na reklame. Moramo maturi, da baziliku, šta se preko... Godinu dana, jeste! Ba kako, šta jeste? Sam pa šta je ispipnuli iz godinu dana? Pa to se... ne seri, da ti... Idemo na reklame! Slušajte na TVI radiju. Doktor Love. Doktor Love. Sada se da neko ludorio koji je dorazio za devojku koju volim. Obuci ludačku košulju, eto. Ponedeljkom od 17 do 19 na TDI radiju. Kupi Telenor prepaid i uživaj u godinu dana besplatnog interneta za Facebook. Premijera svakog petka. Uvek u punom sastavu. Koncert omiljenog benda. Uvek u prvom redu. Sushi kod Hiro Sana svakog prvog u mesecu. I svaki put nešto novo. I rođendani koji se uvek završe na isto mesto. Neke stvari ne želimo da menjamo. Još da su i cene kao nekad. Uz VIP Postpaid, cene su kao nekad. Jer dobijaš popust do 20%.